U centralnoj informativnoj emisiji Crno i bijelo, između ostalog, gledajte. Poslanici predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine usvojili set zakona o akcizama. Šef delegacije Europske unije u Bosni i Hercegovini boravio u radnoj posjeti Tuzli. Vlada Tuzlanskog kantona i sindikati potpisali sporazum o utvrđivanju osnovice za obračun plaća budžetskih korisnika. Eldar Kavgić će sa Azurom Sakićem i Adnanom Žunićem činiti trio koji će voditi omladinski košarkaški klub Sloboda u nastavku takmičenja. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. U emisiji sa vama Selma Jatić. Uspjesi koji se pamte stvaraju se godinama. Dobre priče nastavljamo. BH Telekom. Dobro vam večer. Nakon brojnih pauza i burnih rasprava maratonskog zasjedanja koje je okončano jutros u 4 sata i 15 minuta, poslanici predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine usvojili su sa 22 glasa za i 20 glasova protiv set zakona o akcizama. Radi se o izmjenama zakona o akcizama u Bosni i Hercegovini, izmjenama zakona o uplatama na jedinstveni račun i raspodjeli prihoda, te izmjenama zakona o sistemu indirektnog oporezivanja u Bosni i Hercegovini. Protivnici ovih zakona upozoravali su tokom rasprave o zakonima da ne postoje jasne percepcije o tome na koji način se predviđa ekonomski rast i na osnovu kojih izračuna. Predstavnici sindikata obrazovanja, pravosuđa i uprave danas su u vladi Tuzlanskog kantona potpisali sporazum kojim je utvrđena osnovica za obračun plaće, iznos naknade za topli obrok i regres za korisnike budžetskih sredstava u Tuzlanskom kantonu. Sporazum počinje s primjenom od naredne godine. Za uposlenike u obrazovanju, pravosuđu i upravi, nova godina donijet će i nove plaće. Rezultat je to dogovora između sindikata i kantonalne vlade koji je postignut sredinom ove sedmice, a već danas potpisan je i sporazum kojim se vlada obavezuje ispuniti obećanja data sindikatima. I to da obračun osnovice plaće iznosi 404 konvertibilne marke, topli obrok 8 maraka po danu i regres u iznosu od 50% prosječne neto plaće u Federaciji Bosne i Hercegovine, prema posljednjem objavljenom podatku Federalnog zavoda za statistiku za mjesec koji je prethodio usvajanju budžeta. Ovi ljudi koji plate primaju iz budžeta zadnjih 10 godina nisu imali nikakvo povećanje, čak su doživjeli smanjenje 2012. godine. Faktički da je to, hajde da kažemo, usklađena plata, nije to neko posebno povećanje, ali je dobar korak za dalje djelovanje i sindikata i saradnje sa vladom kantona koja je ovaj puta stvarno pokazala razumijevanje prema ovim poslanicima. Ono što je jako važno, ovaj sporazum je, da kažem, input donošenju zakona o plaćama kojeg vlada TK nema i jednostavno u skladu s ovim novim zakonom o plaćama će ova oblast bliže biti uređena i bit će još određenih poboljšanja vezano za državnu službu. Pregovori između sindikata i vlade trajali su mjesec dana i ocijenjeni su najkvalitetnijim u posljednjih 10 godina. Sporazum su potpisali sindikati osnovnog, srednjeg i visokog obrazovanja Tuzlanskog kantona, sindikat državnih službenika i namještenika u organima državne službe, sudskoj vlasti i javnim ustanovama u Federaciji Bosne i Hercegovine, te kantonalni odbor Saveza samostalnih sindikata. A evo vlada, znači kao socijalno osjetljiva, našla i mogućnost, zahvaljujući domaćinskom upravljanju budžeta, da ispuni ova traženja sindikata i da evo na sreću svih zaposlenih korisnika budžeta Tuzlanskog kantona poslije 10 godina od onog famoznog smanjenja plaće bez osnova ikakvog dođe i do povećanja plaća.
Jovanović je pojasnio da su ovim sporazumom obuhvaćeni svi budžetski korisnici, izuzev policije, koja ne djeluje u sastavu Saveza samostalnih sindikata Federacije Bosne i Hercegovine, već zasebno, ali je dodao da je vlada otvorena i sa sindikatom policije za početi pregovore. Šef delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini, specijalni predstavnik Evropske unije, ambasador Lars Gunnar Vigamark, boravio je danas u Tuzli gdje je posjetio Moju Hamzića i Esmudina Rizvanovića, koji su prije rata bili prve komšije i prijatelji, koji se 2,5 decenije nisu sreli, a koji zahvaljujući programu stambenog zbrinjavanja danas žive vrata do vrata. Također Vigamark se susreo i sa studentima Ekonomskog i Pravnog fakulteta u Tuzli. Više u prilogu kolegice Fatime Mehmedović. Šef delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini i specijalni predstavnik Evropske unije, ambasador Lars Gunnar Vigemark, prilikom današnjeg boravka u Tuzli posjetio je Moju Hamzića i Esmudina Rizvanovića, korisnike programa za stambeno zbrinjavanje koje finansira Evropska unija. Riječ je o korisnicima koji su uselili u novoizgrađeni stambeni objekat u okviru regionalnog stambenog programa u Bosni i Hercegovini, zahvaljujući kojim je 20 izbjeglih, raseljenih i socijalno ugroženih porodica koji su do sada koristile alternativne smještaje, trajno riješilo svoje stambeno pitanje. Vigemark je izrazio zadovoljstvo posjetivši ova dva stambena objekta čija je izgradnja finansirana među ostalim i sredstvima Evropske unije. Naveo je da je ranije posjetio jedan od ovih objekata gdje je upoznao slijepu gospođu koja tu stanuje, tvrdeći da je jedno od najpozitivnijih iskustava vidjeti nju i njenu sestru da imaju krov nad glavom i da mogu započeti novi život. Danas sam konkretno tu kako bih popio kavu sa dvojicom ljudi koji se nisu vidjeli 25 godina. I kao rezultat ova dva stambena projekta, oni su se ponovno susreli i sada se opet mogu družiti. I to što sam mogao vidjeti evo, jednu osobu s invaliditetom i tu dvojicu ljudi koji nakon 25 godina praktično stanuju pod istim krovom, to je zapravo ono što osvješćuje sve ono što mi stalno govorimo o razvoju ove zemlje, o reformama. I za mene je ovo predstavljalo nešto puno značajnije od mnogih drugih stvari koje sam vidio ovdje. Jedan od korisnika stambenog programa kojeg je posjetio Vigemark je Mujo Hamzić iz Vrnika, koji je u Tuzlu došao 1997. godine, a već 2 decenije je živio kao podstanar. To mi znači sve, ali ja nikada ovako nešto nisam imao. No, bili su mi onaj dan kad sam dobio ključeve, 4-5 televizijskih kuća gdje stanuje. To je, vjerujte, to je sve mem, kisne, to je ovako buđ. Ovo mi je sve, jer meni je 61 godina, ja ću ovdje umreti s Božijom pomoći. Prije rata mi smo bili kuća uz kuću, isto kao identično ovdje. E sad, mi smo se odranili zajedno. I kad se ja njega nisam vidio inače 25 godina, iako živim u Tuzli. I kad sam ja vidio, ja sam počeo plakati. Njegov nekadašnji i današnji prvi komšija Esmudin Rizvanović, također iz Vrnika, koji je u spomenutu zgradu uselio godinu ranije, također nije krio zadovoljstvo ovom slučajnošću da ih je sudbina ponovo spojila da budu prve komšije. Stvarno mi je drago i mislim što smo bili u Zvorniku, živjeli kuću uz kuću, a i ovdje smo matene kuću uz kuću. Vigemark je prilikom današnje posjete Tuzli bio i domaćin razgovora sa studentima Ekonomskog i Pravnog fakulteta u Tuzli. Ovaj susret je organiziran u okviru infodana koji su danas počeli na Ekonomskom fakultetu u Tuzli u okviru projekta za mlade E4U koji angažuje studente iz cijele zemlje u promociji pitanja od značaja za proces evropskih integracija. U 2017. godini Institut za nestale osobe Bosne i Hercegovine završio je proces utvrđivanja činjeničnog stanja, odnosno pregleda tijela u 12 mrtvačnica širom Bosne i Hercegovine. Ovaj pregled inicijalne aktivnosti počeo je 2012. godine, a završen je prije 2 mjeseca. U ovoj godini do sada je ekshumirano 305 kompletnih tijela, a prema prijavama još uvijek se traga za 7075 nestalih osoba. Institut za nestale osobe Bosne i Hercegovine u ovoj godini do sada je ekshumirao 305 kompletnih tijela
i 10 nekompletnih tijela. Od toga do sada je identifikovano 167 tijela. Istražitelji su svakog dana na terenu. Veliki problem im predstavlja neadekvatna oprema. Ali kako navode iz instituta, ipak to nije najveći problem. Ono što osporava proces traženja nestalih osoba i predstavlja najveći problem instituta su nedostatak relevantnih informacija o lokacijama masovnih i pojedinačnih grobnica u Bosni i Hercegovini, ali i u regionu. Prošlo je jako puno vremena od kako su učinjeni zločini, od kako su se desili nestanci. Mnogi su svjedoci umrli, imamo primjera i da ljudi odu na teren, promijeni se vegetacija, ne mogu se sjetiti gdje su vidjeli ukopano tijelo. Institut za nestale osobe u Bosni i Hercegovini prema prijavama traži još 7075 nestalih osoba. Još uvijek nisu riješeni nestanci koji su vezani za najteže oblike ratnih zločina. Izvršitelji, neposredni nalogodavci šute, naše institucije vlasti, dakle institucije organizacije koje u svome djelokrugu rada imaju između ostalog i traganje za informacijama, lokacijama, grobnica. Kako navode u institutu za nestale, samo 10% informacija koje dobiju od državnih institucija pokažu se tačnim. Od informacija koje su rezultirale pronalaskom tijela, 90% informacija su prikupili naši istražitelji koji rade na terenu, koji su u svakodnevnom kontaktu sa svjedocima, sa članovima obitelji nestalih osoba. U ovoj godini završio je proces utvrđivanja činjeničnog stanja, odnosno pregleda tijela u 12 mrtvačnica širom Bosne i Hercegovine. Ovaj pregled inicijalne aktivnosti počeo je 2012. godine, a završen je prije 2 mjeseca. Sumiraju se rezultati i prema preliminarnim rezultatima koji smo dobili od ICMP-a i tužiteljstva Bosne i Hercegovine, utvrđeno je 125 novih identiteta. Institut za nestale osobe ponovno je pokrenuo aktivnosti da članovi porodica nestalih osoba koji su identifikovali nestale članove svoje porodice ponovno daju svoje uzorke krvi jer ima jedan broj nestalih u mrtvačnicama za koje se pretpostavlja da se dogodila greška u klasičnoj identifikaciji. Savjetodavni odbor će tražiti od nadležnih institucija da se izdvoje određena sredstva kako bi se nabavila ta oprema, kako bi se omogućilo istraživacima na terenu da mogu dovršiti svoju dužnost nesmetano. Od svih zemalja u regiji Bosna i Hercegovina traži 3,5 puta više nestalih osoba, a opremljenost Instituta za nestale osobe u Bosni i Hercegovini, financijska, kadrovska i materijalna, je 10 puta zaostala u odnosu na zemlje u regionu. Da bi se rad instituta i pronalazak nestalih osoba ubrzao, potrebno je dodatno financijski, ali materijalno i kadrovski ojačati institut. Za sve one koji znaju gdje se nalaze pojedinačne ili masovne grobnice, iz Instituta za nestale osobe apeluju da to prijave. Omladinski košarkaški klub Sloboda Tuzla od ove sedmice ima novi stručni štab i novog trenera koji su danas predstavljeni javnosti nakon što je saradnja prekinuta sa Velimirom Gašićem. Inače, košarkaši Slobode sutra navečer u Medanu igraju posljednju ovogodišnju utakmicu. Na hitnoj sjednici organa upravljanja omladinskim košarkaškim klubom Sloboda protekle sedmice donesena je odluka da se raskine saradnja sa trenerom Velimirom Gašićem. Nakon ove odluke imenovani su novi članovi stručnog štaba i novi trener koji su ponikli u Tuzlanskoj školi košarke. Riječ je o Eldaru Kavgiću koji će sa Azurom Sakićem i Adnanom Žunićem činiti trio koji će voditi klub u nastavku takmičenja. Mi ćemo insistirati, odnosno tražiti da mladi košarkaši ponekli s ovoga područja igraju u klub, odnosno da pokušamo da kroz naš trenerski kadar i kroz naše selekcije u saradnju sa svim ostalim klubovima iz regiona proizvedemo igrače koji će svojim znanjem i iskustvom, odnosno talentom, steći priliku da igraju u prvom timu OKK Sloboda Tuzla. Košarkaši Tuzlanske Slobode trenutno nisu na zavidnom mjestu na tabeli nakon 5 uzastopnih poraza, a posljednja ovogodišnja utakmica sutra u Mejdanu, kada Slobodi u goste dolazi ekipa Mladosti iz Mrkonjić grada, bit će prilika za ispunjenje cilja za ovu košarkašku sezonu. Sutra nas čeka naravno jedna neugodna ekipa koja zna da igra košarku i mi ćemo morati da damo maksimum od sebe da bi
ostvarili tu pobjedu. Ono što je sigurno je da će to biti jedna neizvjesna utakmica gdje ćemo morati da pokažemo tu psihičku, mentalnu snagu, da se izborimo sa svim problemima do kraja. Nakon teškog perioda za košarkaše Slobode sigurno dolaze bolji dani, uvjerenja i kapiten ekipe Almir Hasandić. Dobro ste rekli, težak period iza nas, međutim dolazi jedna veoma bitna utakmica koju moramo dobiti, znači imperativ je pobjeda i razmišljamo samo o pobjedi, ne o čemu drugom. Na nama je da damo sve od sebe, da prenesemo na parket ovo što smo se spremili. Nadam se da ćemo s pomoć publike doći do pobjede. Utakmica Sloboda Mladost igra se u Tuzlanskom Mejdanu u subotu 16. decembra u 19:30. Više vijesti i snimak emisije potražite na portalu rtvslon.ba. Propuštene video sadržaje možete pogledati na našem YouTube kanalu rtvslon.tuzla. Za teme i sugestije kontaktirajte nas putem e-maila redakcija@rtvslon.ba. Hvala vam za pažnju i do gledanja.